Tema HIV-a danas se ne otvara kroz strah i neznanje, već kroz priču o životu, terapiji i mogućnosti. Savremena medicina omogućila je da HIV postane hronična infekcija sa kojom se živi. Uz redovnu terapiju i podršku, život ne mora da stane, poručio direktor Fondacije za HIV i virusne infekcije Crne Gore, Boris Vuksanović. Mi imamo danas porodice gdje su oba partnera ili su pozitivni ili je jedan partner plus, drugi minus, gdje su stvorili porodicu, dobili potomstvo i naravno beba je negativna i da ti osobu ne možeš prepoznati po načinu izgleda je li on HIV ili nije HIV. HIV jeste na agendi zdravstvene politike, ali daleko od njenog fokusa, ističu iz nevladine organizacije Juventas. Iako se formalno prepoznaje kao važna tema, u praksi izostaje adekvatna pažnja i finansijska podrška. Mislim da je na marginama i te agende državne, jer pitam se da evo sada se povuče glavni donator Global Fond iz Crne Gore, kao što se desilo 2015. godine, što sam pomenula na početku emisije. Šta bi se desilo? Država tada apsolutno nije preuzela odgovornost i nekako servisi su prosto ostali bez bilo kakve podrške. Ja ne govorim samo o civilnom sektoru. Nekako cijela ta priča je stagnirala. Na agendi jeste, ali koliko to onako zahtijevaju neki širi državni politički interesi da mora biti. Terapija za HIV jeste dostupna u Crnoj Gori, ali nije najnovije generacije, što predstavlja izazov za dugogodišnje pacijente. Još nema naznaka uvođenja savremenijih pristupa u prevenciji, poput vakcina ili dugotrajnih terapija, koji se već koriste u nekim zemljama. Borba protiv HIV-a traži više od lijekova, traži kontinuitet, savremene pristupe i jasnu posvećenost zdravlju svih građana, zaključili su sagovornici gradske.